Kosnica Deči vrtić Bambi Guča u saradnji sa osnovnom školom Akademik Milenko Šušić u Guči organizuje humanitarno prodajnu izložbu pod nazivom Ko hoće nađe način, ko neće nađe razlog. Na današnjoj izložbi se nalaze zajednički produkti dece, roditelja i vaspitača, izraženi na radionicama koji su organizovali vaspitači na nivou vaspitnih grupa povodom 3. septembra, Međunarodnog dana dece sa invaliditetom. Sav prihod od prodaje izložbenih radova bit će usmeren na žiro račun Centra za socijalni rad, koji će isto proslediti deci sa posebnim potrebama na teritoriji opštine Lučani. Hvala vam što ste deo ove humane priče i što ćete svojim prilozima učiniti da i ovi naši mali sugrađani dožive radost predstojećih praznika. Hvala.